Čengić u saradnji sa Akademijom 387 organizujem kurs uvod u programiranje koristeći C++ i C# programske jezike. Kurs je namijenjen svim osobama koji žele da se bave programiranjem, uključujući i studente koji imaju limitirano iskustvo u nekim drugim programskim jezicima ili možda u nekoj drugoj oblasti IT-a. Kurs će se fokusirati na osnove programiranja i na objektno orijentisano programiranje od samog početka. Također, kurs će biti baziran na velikom broju praktičnih primjera, odnosno praktičnih programa koji će studenti uraditi bilo individualno ili grupno tokom kursa. Malo o meni, ja imam više od 20 godina iskustva kao programer, IT menadžer i arhitekta. Imam više od 5 godina iskustva u organizovanju treninga, IT kurseva i sličnim predavanjima sa fokusom na programske jezike i baze podataka. Ovo će biti jedan vrlo interesantan i intenzivan kurs. Nadam se da se vidimo na Akademiji 387.